Večeras u ekipi su sa brojem 2 Filip Ranješe, broj 3 Stefan Janković, 5 Elmir Građan, broj 7 Duško Hercegovac, 9 Nikola Tešić, 11 Neven Crnogača, 12 Benjamin Burić, broj 16 Mirza Hasiljić, 18 je Senjamin Burić, 19 Nemanja Bezbradica, broj 20 Igor Rađenović, 21 Branislav Obradović, 22 Damir Delić, broj 23 je kapiten ekipe Srđan Trivundža, 24 Dejan Malinović i sa brojem 26 Ivan Milas, eto, koji će večeras debitovati u dresu banjalučkog tima. I sada je silovito šutirao Stipe Mandalinić, međutim odbrana. Kombinacija zagrebačkih rukometaša, silovito je sada šutirao Mandalinić, međutim Burić je bio na visini zadatka, zaustavio i ovaj udarac, njegova druga odbrana, ide napad banjalučkog tima, prilika za prednost i to je svojim prvim pogodkom krunisao Senjamin Burić. Eto, Valčić prilika da šutira i ponovo je na golu. Sada Trivundža da postigne pogodak, evo Brozovića u prilici, sjajna intervencija Burića. Kakva je sada ovo bila odbrana Benjamina Burića, njegova četvrta odbrana. I sada u dobroj poziciji je bio, dobre pozicije tamo bio Josip Valčić, Burić, peta intervencija. Mandalinić, hoće li se odlučiti na udarac? Hoće, ali Benjamin Burić, šesta obrana. Benjamin Obradović tamo za Burića i neumoljiv je Senjamin Burić, njegov drugi po redu. I da li je ovo pasivan napad? Ne, ali Burić sjajno brani njegova sedma odbrana. Janković, dobro je tamo pronašao Burića i sjajno, pogodak. Pogodak za Borac Semtel. 14-10, treći gol postiže Senjamin Burić. To je za Borac Semtel. Burić ima šansu za novi pogodak, hoće li uspjeti? Hoće! Još jednom Senjamin Burić. Četvrti put postiže pogodak Senjamin Burić. Burić, to su Malinović, evo sada Malinovića, silovito i precizno. I sa druge strane Mandalinić, hoće li tamo Burić odbraniti njegov udarac? Hoće. I ponovo Burić u dva navrata, na kraju Horvat postiže pogodak. Nevjerovatno, tek iz trećeg puta Zagreb vodi 24-17. Malinović je pogodak. Pogodak za Borac Semtel s brojem 24 Dejan Malinović. Drugi pogodak je postigao Dejan Malinović. Milan Sardan, Malinović, Burić, hoće li konačno biti gol? Hoće. Borac Semtel je Malinović, ponovo Ivan Milas, Malinović i sada je pogodio Dejan Malinović treći put. Dobro intervenisao, njegova druga odbrana, šutirao je Šebotić, evo sada Burića i pogodak.